gotovo više od godinu dana rada na ovoj našoj manifestaciji. Grand Fondo Novi Sad je i za nas i za tima koji je to radio. Vojvođanska asocijacija biciklističkih klubova je preuzela vid odgovornosti na tom takmičenju, naravno uz pomoć Biciklističkog saveza Srbije. Grad Novi Sad je domaćin i juče je bukvalno kulminiralo ono sve što se radilo niz meseci unazad. Praktično smo imali jako velik broj učesnika, gotovo preko 750 takmičara na startu, što je rekordni broj u ovoj jugoistočnoj Evropi za takvu manifestaciju. I ako uzmemo da smo imali gotovo 380 dece dan pre školsko takmičenje, praktično preko 1000 ljudi je se vozilo bicikli u Novom Sadu u dva dana. To takmičenje Grand Fondo je otvorila predsjednica vlade, pokrajinske vlade, gospođa Maja Gojković. Ona je dala i start za tu trku. Trka je bila veoma zanimljiva, staza je jako ozbiljna za ozbiljne trkače. Došli su ljudi iz preko 30-40 zemalja iz sveta i naravno ovdje iz regiona, i generalno manifestacija je uspjela i pokazali smo jednu lepu razglednicu, jednu lepu sliku Novog Sada i Srbije kako to izgleda ovdje kod nas. Bili su svi preoduševljeni, a naš promoter ove manifestacije bio Ivan Basso, poznati italijanski profesionalac koji je pobedio dva puta Giro d'Italia, i on je došao da bude promoter ove naše manifestacije, tako da praktično i Italija i sve, ceo svet je znalo da je Grand Fondo i da je veliki događaj kod nas u Novom Sadu. To je bio kratak osvrt na protekli vikend i za nas. Već narednog vikenda ovdje u Erdeviku održava se hronometar, nešto manja trka, ali evo kratko i o tome. Da, pa hronometar je klasična naša trka koja je prvenstvo Srbije u vožnji na hronometar. Ona se vozi na našoj tradicionalnoj stazi od Erdevika prema Kukujevcima. Dolaze svi naši poznati biciklisti iz Srbije i to je državno prvenstvo. Veliki broj učesnika bude i na tome, preko 300 takmičara, tako da u petak od 1 sat do 19 časova bit će i zatvoren put Erdevika Kukujevci, tako da molimo sve sugrađene Kukujevčane i Erdevičane da koriste alternativnu put, stari put koji ide tamo preko Kuzmina, za Erdevik i za Kukujevce.